Isplata penzija za mjesec juli sukladno ranijoj najavi započinje sutra i trajaće slično kao i prethodnih mjeseci. Izjavio je za FEN-u Tomislav Kvesić, glasnogovornik Federalnog zavoda za penzijsko i invalidsko osiguranje, komentarišući informacije pojedinih medija kako je upitan početak isplate penzija za mjesec juli. Koliko će tačno dana isplata trajati, teško je sa sigurnošću reći, jer nakon što se prvog dana isplati većina sredstava, ostatak penzija isplaćuje se sukladno dnevnom prilivu sredstava, a koliki će taj priliv biti, teško je prognozirati. No vjerujemo kako su penzioneri već navikli na spomenutu dinamiku isplate, te u tom smislu ne očekujemo nikakve probleme, rekao je Kvesić. U nastavku Hronike grada donosimo i dvije stranačke aktivnosti. Jučer je preskonferenciju održala Bosanska stranka. Povod je ponovno kašnjenje penzija i diskriminacija penzionera. Tim povodom danas se oglasio predsjednik Bosanske stranke Mirne Sejanović. BOS vrši stalni pritisak. Praktično možemo reći jednu vrstu kampanje pritiska na vladu federacije i Zavod penzionog invalidskog osiguranja Federacije Bosne i Hercegovine zbog stalnog kašnjenja penzija. Evo i ova penzija kasni. Istakli su da će biti 7. za dio penzionera isplata, a za ostale kad bude, kako kažu novca. Ja informacije koje imam od svojih prijatelja, neki su dobijali 18. Sredstvo informisanja kažu da su čak i 28. primali penzije. Nedopustivo da penzioneri čekaju toliko, da čekaju pre bankama da li će biti ili neće biti penzija. Da u situaciji kada svakako imaju male penzije koje nisu dovoljne za egzistenciju u ovakvim okolnostima skupih životnih namirnica, ovo što se sada događa je dodatno traumatiziranje penzionera i ugrožavanje njihove zdravstvene bezbjednosti. Sad ovo je zaista nehumano od strane vlade i zato mi vršimo stalni pritisak. Upozoravamo da mora se obezbijeti dovoljno sredstava, da mora biti isplata na vrijeme. Nema što da se čeka ovoliko, gotovo po mjesec dana praktično, gubi se na penzijama, odnosno penzioneri ne mogu dobiti tu minimalnu penziju. I zato mi pravimo kampanju, mi koji smo mlađi, uslovno rečeno, možemo i lakše je nama, pa i protestovati ako je potrebno, jer penzioneri ne mogu izaći na protest. Mogu, ali šta je, sat ili dva stajanja na suncu, na kiši ili na zimi, za njih je vrlo teško, ugrožava im zdravlje. A zato svi mi mlađi moramo, jer praktično borimo se za naše roditelje, za djedove, nene. Pa, ili ako neko ne gleda to tako, borimo se za svoju budućnost, da sutra mi ne budemo u toj poziciji. Penzioneri ne traže milost. Oni su to pošteno zaradili. Izdvajalo se od njihovih plata, dakle, dok su bili u situaciji da rade, uzimala je država od njih da bi im sada platila. Dakle, traži se da se vrati stečeno pravo i nije nikakva milostinja, a ovo sve što se događa od vlade, od federalnog zavoda, koji sjede u foteljama i čekaju kad bude para, pa podijelit ćemo. Ne može, to je neodgovorno. Takvi ljudi ne trebaju biti na tim mjestima, oni moraju obezbijediti sredstva. Naći načine kako da funkcionišu na način da nema ovakvih situacija. I zato, evo, mi ovim pritiscima idemo ka tome da pokušamo natjerati ih da rade, a ja sam kao vijećnik vijeća, evo sad gradskog vijeća, dao inicijativu da mi kao vijeće tražimo i od vlade federacije, od zavoda, dakle kao čitav grad u ime penzionera, da se ustabili isplata penzija, da bude na vrijeme, praktično od prvog mora biti i početi isplata za prošli mjesec i da nema ovakvih situacija stalnog čekanja, neizvjesnosti, da li će biti, kada će biti i da se ide ka adekvatnom usvajanju penzija. Ja moram reći da, evo dok sam bio zadnji put u parlamentu federacije 2006. godine u predstavničkom domu, usvojen je zakon da se penzije usklađuju sa platama i nije prošao kroz dom naroda, nije raspravljan uopšte, uopšte ga nema u domu naroda. Dakle, prošao je jedan predstavnički dom, u drugom dobu ga nema, pa evo nadam se da ovih izbora, ovog mandata će se konačno uzeti taj zakon da se realizuje i u domu naroda i time bi došli u poziciju da se može promjeriti usklađivanje penzija na način da minimalne ne budu ovoliko niske, a one maksimalne bezobrazno visoke, nego da i povećanje penzija bude na način da se daje više za male penzije, a mnogo manje za one veće, kako bi dobili nekakvu vrstu ravnopravnosti ili bar obezbeđenja minimuma egzistencije ovim penzionerima koji se nalaze na